samo da nisam nosio snajper, ne samo da nikad nisam čuo za nekakav safari i ne vjerujem da je to postojalo i ništa im ne vjerujem. Premijer Srbije je došao samo jedan put na Evropsku. Međutim, bio je opasan jer je vodio jedinicu u kojoj je bio Aleksandar Vučić. To je izmišljeno u nekom filmu njihovom iz 2022. godine, dakle. Previše je znao. Imao je previše dokumenata o sudionicima ljudskih safarija. Sarajevo Safari, izraz koji je godinama zvučao kao urbana legenda, morbidna priča s margina rata, danas sve manje legenda, a sve više dokumentovana činjenica. Aleksandar Vučić, pre ulaska u stranku, bio je dobrovoljac kod Slavka Aleksića na Jevrejskom groblju. Priča o stranim državljanima koji su tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu dolazili na linije oko opkoljenog Sarajeva, plaćali novac i pucali na civile, iz dana u dan dobija nove mračne dimenzije. Ono što se nekada šapatom prenosilo među preživjelima, danas izlazi u formi dokumenata, imena i potpisa. Jedan od novinara koji godinama uporno istražuje Sarajevo Safari je Domagoj Margetić. Njegova nova objava ponovo je otvorila pitanje koje mnogi pokušavaju zatvoriti. Ko je organizovao, ko je omogućavao i ko je bio veza između stranih lovaca i srpskih paravojnih struktura oko Sarajeva. U centru novih otkrića nalazi se dokument zaveden pod brojem 87-09-93 iz 17. septembra 1993. godine. Dokument potpisuje niko drugi nego Slavko Aleksić, komandant Novosarajevskog četničkog odreda, jedinice koja je držala Grbavicu pod okupacijom i učestvovala u opsadi Sarajeva. Ovo što slijedi nije svjedočenje, nije interpretacija, nije nečiji stav. Ovo je službeni dokument potpisan u jeku opsade Sarajeva u septembru 1993. godine, a do kojeg je došao novinar Domagoj Margetić. Na terenu bez ikakvih zadržavanja, provjera, pregleda i kontrole propustiti dobrovoljca ovog odreda Aleksandra Anđelka Vučića, rođenog 5. marta 1970. godine. Na osnovu ove naredbe propuštaju se i stranci, odnosno inostrani gosti ovog odreda, koji na putu od Beograda do Novog Sada i Jevrejskog groblja prati i vodi dobrovoljac Aleksandar Vučić. Stranci, odnosno inostrani gosti ovog odreda, mogu da nose i posjeduju naoružanje i drugu vojnu opremu. Naredbu potpisuje Slavko Aleksić, komandant Novosarajevskog četničkog odreda. Danas je veliki dan za Novosarajevski četnički odred. Najsvečaniji od njegovog postojanja. Draga braćo, mi se borimo za najsvetlije ideale koje može imati jedan Srbin. Za vječno oslobođenje i ujedinjenje svih srpskih zemalja. Za čast i slavu srpske zastave. Borimo se za vraćanje svih onih vrijednosti koje je srpski narod nekada imao, kojih je sada lišen. No uzdam se u Boga da te vrijednosti uskoro dolaze. U dokumentu Aleksić izdaje jasno i precizno naredbu da se bez ikakvih provjera propusti Aleksandar Vučić. Ista naredba odnosi se i na strane goste koje Vučić lično prati na linije oko Sarajeva uz dozvolu da nose i posjeduju oružje. Drugim riječima, nema kontrole, nema zabrana i postoji tačno imenovana osoba zadužena za pratnju.
Da bi se razumjela težina ovog dokumenta, mora se razumjeti i čovjek koji ga potpisuje. Slavko Aleksić nije bio administrativni službenik, niti beznačajna figura. Bio je četnički vojvoda, komandant paravojnih formacija koje su djelovale u sklopu srpskog ratnog aparata oko Sarajeva. Njegova jedinica bila je direktno uključena u zločine nad civilnim stanovništvom. Slavko Aleksić je umro 18. decembra u bolnici u Trebinju. Umro je kao slobodan čovjek, bez sudske presude, ali ne i bez historijskog traga. Njegov potpis danas stoji ispod dokumenta koji otvara pitanje odgovornosti ljudi koji su u to vrijeme bili dobrovoljci, a danas su državnici. Braćo, vi ste izrasli iz redova srpskih boraca koji stambeno odrađuju svoj rodoljubivi posao, izgradnju slobodne i časne države za srpski narod. Nikakva sila i nikakva prijetnja ne može stajati na tom putu. Komunisti su nas 50 godina pljuvali da smo masni, prljavi, zli. Mi nismo takvi. Mi smo istinski borci za slobodu srpskog naroda. U dokumentu se Aleksandar Vučić jasno navodi kao dobrovoljac novosarajevskog četničkog odreda, osoba zadužena za pratnju stranih gostiju, veza između Beograda i linija oko Sarajeva, lice koje omogućava prolaz naoružanim strancima bez kontrole. Podsjećamo na svojevremenu izjavu Aleksića o Aleksandru Vučiću, u kojoj tvrdi da je Vučića vidio samo jedno. Premijer Srbije je došao samo jedan put na Evropsku drogu. Ali to je bilo negdje u ratu. On je bio kao mlad student i došao je iz pomoći televiziji Srna na Palama. Samo sam ga jednom vidio sa ekipom koja je pravila neku reportažu za televiziju, pripremala neki prilog za Dnevnik. Tada se otvorila borba, kao i svaki dan, otišli su bez snimljene reportaže. Nikada ga više nisam vidio na Everskom groblju. Gledao sam na televiziji da je pričao da je bio nekoliko mjeseci u mojoj jedinici i tako dalje, međutim, ništa od toga. Ja sam bio na svojim položajima i vidio sam da dolazi ekipa televizije, znao sam sve, te momke koji su bili, koji su i snimatelja i reportera i tako dalje. Vidio sam tog mladog, visokog momka. Nisam znao ko je, poslije su mi rekli da je Aleksandar Vučić. Posle on to sam izjavljivao na nekim mitinzima i na televiziji i tako da. Znao sam ga, mislim iz stranke, posle sam ga upoznao i znao sam ko je Aleksandar Vučić. On je bio na televiziji kao lektor. Tako su mi bar rekli. A što se tiče ratovanja, ne. Ne, od mene ništa nije dužio, niti je bio kod mene, nema šta za dužiti. Ja sam vodio evidenciju svim koji su dolazili tu, razumiješ, imamo svoju arhivu, imamo sve. Tačno se zna ko je bio, koliko je bio, šta je bio i tako. Vučić se nikad nije pojavio u mojoj bazi. Osim tada, sa televizijskom ekipom Sana. Posebno je važno da se navodi kako je Vučić odlukom Centralne otadžbinske uprave u Beogradu raspoređen u ovaj odred. Dakle, ne samo inicijativno, ne slučajno, nego organizovano, hijerarhijski, politički. Ako je Sarajevo Safari postojao, a danas sve više dokaza pokazuje da jeste, onda se nameće logično pitanje ko je strancima otvarao vrata ratišta i koji ih je dovodio na položaje sa kojih se pucalo po gradu. Postoje, znači, tu su dva izvora. Prema prvom izvoru bili su to ljudi koji su došli iz Amerike, znači on kaže Amerikanci, Kanačani, Rusi. Prema drugom izvoru dolazili su iz Italije, sad ili su bili tu Italijani ili su samo im je ta Italija bila, kako da kažem, neka faza, neka tačka na putu. Oba dvojica kažu da je polazna tačka bio Beograd, tamo nekako se ulazilo u taj logistički kanal, da tako kažem, i sad jedan izvor tvrdi da se ih je transportiralo helikopterom, dok drugi izvor navodi nekakav autobusni, odnosno cestovni promet. Ne? I onda kakvi su to bili ljudi, mislim, ja sam sasvim siguran da to nisu bili ljudi u okviru našeg morala, naše etike. Ja mislim da nije pitanje samo u tome da su oni bogati. Ja mislim da su, ne samo da su bogati, verovatno su oni imali neku specijalnu društvenu moć, jer da si samo bogat, pa da si samo ili psihopata, ili šta ja znam,
šta ja znam, pripadnik kakve kaste, to je jedna stvar. Ja mislim da ipak ti ljudi moraju imati nekakav utjecaj, nekakvu društvenu moć, da se ih tako isprati na takve pozicije, ne znam. Godinama kasnije Aleksandar Vučić daje izjave koje stoje u oštrom kontrastu sa ovim dokumentima. Govorio je da nikada nije učestvovao u ratnim zločinima, da je bio mlad, politički nebitan, novinar i da su njegove ratne aktivnosti pogrešno interpretirane. Ne samo da nisam nosio snajper, ne samo da nikad nisam čuo za nekakav safari i ne verujem da je to postojalo i ništa im ne verujem. To je izmišljeno u nekom filmu njihovom iz 2022. godine, dakle, Bog zna kad i kako, nije ni važno. Ali to da li verujem ili ne verujem je manje važno. Nikada nisam imao taj snajper, nikada tu nisam imao pušku. Čak i kada sam došao i rekao ljudima, mogu ja da budem tu sa vama i tako, aj mali, vraćaj se, idi na Pale, radi kao novinar, treba nam neko ko zna engleski, vodi ove strance, muntaj ti njih ili radi s njima ko što ove muslimane rade s njima, treba nam neko ko nešto zna, ko nešto ume da priča na tom stranskom jeziku i tako dalje. Dakle, tako da vam kažem, tako da, toliko je bez veze priče i to svi znaju. Imam stotine svedoka. I svi to znaju, imam snimke, imam sve živo, nemam nikakav problem sa tim. I tamo gde govore da je puška, vidite kako su brutalno lagali, to je bio stativ od kamere, na snimku koji pokazuju. Međutim, dokument iz septembra 1993. godine ne govori o političkim govorima, mitinzima ili retorici. On govori o konkretnim kretanjima, konkretnim osobama i konkretnim zadacima u jeku opsade Sarajeva. A da je Aleksandar Vučić bio dobrovoljac u jedinici Slavka Aleksića, javno je potvrdio i Vojislav Šešelj, njegov mentor, tadašnji lider Srpske radikalne stranke, iz čijih je redova Vučić i politički dolazio. Naš generalni sekretar, Aleksandar Vučić, pre ulaska u stranku bio je dobrovoljac kod Slavka Aleksića na Jevrejskom groblju. Ovo nije priča o osveti, ovo nije priča o prošlosti radi prošlosti, ovo je priča o istini. Sarajevo je bio grad pod opsadom, grad u kojem su civili ubijani snajperima, granatama i glađu. Ako su postojali ljudi koji su to pretvorili u turističku ponudu, onda to nije samo ratni zločin, to je civilizacijski sunovrat. Ako su ti ljudi danas na najvišim političkim pozicijama, onda ova priča nije završena. Ko su bili strani gosti, koliko ih je prošlo, ko ih je plaćao, ko je davao političko pokriće i najvažnije, zašto nikada nije otvorena ozbiljna međunarodna istraga o sarajevskom safariju. Dokumenti izlaze, svjedoci polahko govore, istina se koliko god sporo probija na površinu, a Sarajevo, grad koji je preživio, ima pravo da zna.